Saraja, šta to bi, ko nam šeher izgradi, od Kasabe posta grad, pogledajte sad. Nije bilo čaršije, ni lijepe džamije, nije bilo hamama, nijednog bez istana. Među dole i brijeg, u tu pustoš i snijeg, gdje je moguć samo bijeg, dođe gazi u srce. Među dole i brijeg, u tu pustoš i snijeg, gdje je moguć samo bijeg, dođe gazi u srce. Daj šta uradi, nimet vječni posadi, svud hajre izgradi, srce Bosne podmladi. Izmijeniše ljudi čud, čisto srce posta sud, istopi se zlobna stud, puhnu dobro oda sud. Na gizda se čaršija, niče bi srđanija, skući se sirotinja, jer joj dođe gazija. Na gizda se čaršija, niče bi srđanija, skući se sirotinja, jer joj dođe gazija. Za vijekom prohodi, a ime mu ne blijedi, jer u vrhu vrhova, gdje duša begova. Kroz čaršiju kad prođeš, s njim se odmah susretneš, svaki dućan kazuje ime slavnog gazije. Masu selam tom caru, čuj šta velim na kraju, u Boga se uzdaju, svi što iman imaju. Masu selam šeheru, odoh ja u džamiju, da se tamo sjetim njeg. Selam aleku srendek, selam aleku srendek, selam aleku srendek, selam aleku. Allah, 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 All
A s prvi strati ovu drugu sliku, pa onda ono... Hajde! Ma daj, si ima veze. Yeah.
Firma koja djeluje u Jagodini.
Abraham. Hello.
milost koju si nam darovao i daj nam da u zemaljskim stvarima nađemo onoga ko će nam pomoći da na ovom svijetu opstanemo i na ovim mjestima opstanemo kao muslimani. Selam, bereket i milost od Allaha Dželešanuhu molim ovog trenutka za našeg uvaženog, cijenjenog Hafiz efendiju i Ismet efendiju Smajića, Najibu Reisul Uleme, koji je danas s nama. Selam, bereket i milost od Allaha Dželešanuhu direktoru medrese Osman efendi Aredović, profesorima medresa i gazde utrebe moje medrese. Selam i bereket djedovima, očevima i majkama, djece naše i učenika naših, i selam i bereket na one koji danas dočekuju svoj radostan dan i koji traju u ovom današnjem radostnom danu, a to su naše učenici i naše učenice Gazi Husrebegove medrese. Poštovana braćo, danas je, vidite, ovaj prizor koji gledamo pred sobom jači nego sve što se može reći danas. I gledajte kako gledanje i prizori budu jači nego riječi ljudske kojima se to može govoriti. Poštovana braćo, s obzirom da je prizor jači od riječi koje ćemo danas izgovoriti, dozvolite da naša vrijednost bude i ono što mi gledamo ovdje, kao što Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Ko drugu i njemu beri na ime i sa'i aradi." Neka će lica toga dana biti bogata koji će gledati u svoj trud i svoj rad. Mi imamo pred sobom generaciju 450 i drugu generaciju Gazi Husrebegove medrese. To je ono što nam je dragi Allah Dželešanuhu podario, što ste vi, djedovi, očevi i majke, nama darovali i što smo mi ove godine izveli. Molimo dragog Allaha Dželešanuhu da to od nas primi. 465 godina postojanje Gazi Husrebegove medrese nas sve obavezuje. Moramo uraditi ono što možemo i gledati da uradimo bolje, onako kako je Allah Dželešanuhu vjernicima zapovjedio: "Ejukum ahsenu amela." Vjernici ne mogu samo dobro raditi, nego moraju gledati kako će svaki dan bolje raditi. U ovom trenutku radosti, 465 godina, 452 generacije, 120 godina samostalnosti rijaseta muslimana Bosne i Hercegovine, generacija ženske medrese i 20 godina neprekidnog rada obnovljene ženske medrese. To je dan i to je datum i to je događaj koji pred nas stavlja jednu odgovornost pred nas muslimane, odgovornost trajanja i postojanja na ovim prostorima. U tom smislu dozvolite da u ovom blagoslovljenom trenutku, barem trenutku za nas, trenutku Božijeg dobra, uputim dvije poruke za koje sam našao da bi možda bilo vrijedno da ih uputim. To je po Božjoj milosti ono što je Allah Dželešanuhu dao u Kur'anu vjernicima, sure Mu'minun. Čitav Kur'an je objavljen čovečanstvu, a sura Mu'minun je objavljena vjernicima. Na početku se sure kaže: "Spašeni su vjernici." I nabraja vjernike koji su spašeni. Nama je danas ovdje potrebno dvoje. Veledine hum anil lagvi mu'ridun i veledine hum li emanatim ve ahdihim ra'un. Zašto nam je ovo danas dvoje potrebno? Zato što se nalazimo danas u svijetu kojim dominira
slika, zvuk i ton koji nije slika muslimana, ton muslimana i zvuk muslimana. Toliko dominira da okupira naše mozgove i naše umove. Poštovana braćo vjernici, mi to ne možemo raskopiti, mi te slike ne možemo nadjačati, ali možemo se osposobiti i našu djecu odgojiti tako da im te slike ne škode, da im ne mogu nauditi ili da je što je moguće manje uditi. Moramo je odgojiti onako kako Allah Dželešanu u pravu kaže, spašeni su vjernici, oni koji se od onoga što je propagandno, onoga što je pravno, onoga što je krivo, onoga što je lažno, onoga što je ispravno, okreću. Treba odgojiti generaciju djece koja će se od toga okretati i neće toga predavati pažnju. Vele da ne bomani, lagu ne mogu redu. Poštovana braću vjernici, roditelji, djedovi, očevi, majke, danas smo od uticajna to stavlja odgovornost pred nas muslimane u dvoje. Nemamo velikog izgleda jer ne možemo napraviti veću propagandu od ono što je dok Allah Dželešanu ne pošalje drugog Musa koji će svojim stavom ovu propagandu da se zadovoljiti. Ali možemo se tako učiti da odgajamo svoju djecu, svoje unuke, da im ovo ne može ništa uraditi, ne može ništa naškoditi, ne može im ništa sa ovog našeg puta skrenuti. Allah Dželešanu obećava, vidite, da ćemo biti stalno pod utjecajem ove propagande. Da kaže da ne kemeru la tesme u lehade u Kur'an vandal fi ila lakum. Tako pogledajte. Kažu oni koji ne vjeruju, nemojte slušati ovaj Kur'an. Prvo nas, poštovana braćo, roditelji i djeco odvajaju od Kur'ana, a onda vandal fi, a poslije na Kur'an laži, poslije na Kur'an spletnje, poslije na Kur'an izmišljotine, poslije omalovažavanje Kur'ana i poslije omalovažavanje onoga što Kur'an nosi. E poslije toga, ako pristanimo na takve igre, mi ćemo biti savladani. Vi roditelji, koji ste spremni bili poslati na djecu, mi sad ovu djecu vraćamo vama i predajemo islamskoj zajednici. Mi smo ih nastojili da naučimo ovako kako to Allah Dželešanu u Kur'anu kaže, vejda sebi u lagve ne'arman. Kad čuju ovo što je prazno, što je ispravno, što je protiv ovog njihovog puta, on će se od toga okrenuti. Pomozite im i molimo islamsku zajednicu i vas kao roditelje da im pomognete da se okreće od onoga što ne valja i što je ispravno. Spašeni su vjernici oni koji bijema nati i vahdi i bravu. Ono što im je Allah Dželešanu povjerio, to su dvije velike stvari, život na zemlji i objava. Kur'an i život na zemlji. To su dva velika emaneta koje mi muslimani nosimo. Mislite vi da je briga oni koji ne vjeruju za život na zemlji? Oni ga uništavaju, draga braća. Nas vjernike je briga za život na zemlji. I samo je Allah Dželešanu nama to odredio da se mi vjernici koji ga vjerujemo da je on stvoritelj života, mi se brinemo za život. Oni se ne brinu ni za što su ga sami sebe. I to svjedoči ljudska pomoć. Sve do današnjih dana. Ovdje nam danas je Allah Dželešanu zadužio sa objavom. Od Adama je sa nama do naših današnjih dana nas pozvao muslimana s Kur'anom i zadužio s nam životom. Mi moramo čuvati život. Roditelji i djeco, ne ima života bez oca i majke i bez djece. Ne ima života. Svi oni koji nam daje život, koji nam daje život i uništavaju to što je Allah Dželešanu na zemlji stvorio. Mi se protiv toga moramo boriti i moramo stati u ovom životu. Protiv svih tih nasrtaja koji nasrtaju za ono što je Bog Allah Dželešanu najbolje. Poluge vjere koji počivaju u našoj porodici, dozvolite da nam ne nazvale osnovnu ćeliju, porodicu, oca i majku, djeda i nanu i djecu. I da ondje gdje počiva naš emanet, da nam to ne razvale, poslije neće Božji emanet imati gdje biti. Vidite, u državama i društvu ga ne ima. Jedino mjesto gdje je Allah Dželešanu uspostavio, sad gdje je moguće uspostaviti njegove emanet i čuvat ga, to je između vas i ove vaše djece i naših učenika.
I dozvolite zašto sam počeo s ovom sumrom kad je zahalupinu. Ne samo zato što je nama objavljena vjernicima, ona je naša. Kuran je ove Čevičankova sumra nama. I ne samo zato što Allah da zašao u Kuranu kaže kad je zahalupinu. Na kraju sumre kaže ide ovo la i ovdje u kafiru. Neće oni nikad, ono tam nikad neće uspjeti kafiru. Neće pobjeti i neće uspjeti. I nemojte se, draga, da ću vi povesti za ovim što on, što se kratkotrajno čini kao pljesak, da oni imaju uspjeha. Allah to da samo u pravnom ruči, i da mu la i otvrnu kamenu. Djavili oni koji ne vidu Boga i ne vidu život na ovom svijetu, oni neće uspjeti. I šta nam na kraju preostaje? Bekur, rabik i verham, verham, rahimim, reci, gospodar naš, oprosti nam, smiluj nam se, ti si najimaniji. Mi se na ovom putu uzdamo Allahom na državnom milošću. Zahvaljujemo se, roditelji, ovo je naš ponos i vaš ponos i volimo dragom Allahom na državnom za nas na ovom putu. Održi i da nas Allah državno na ovom putu. Hvala. Hvala. Sultan Fatihovih medresa, samo u manjim dimenzijama. Međutim, pošto je njen osnivač, mudri i dalekovidi Gazi Husrevbek, bio unuk sultana Bajezida II. Od kćerke Selđuke, medresa je prvotno nosila naziv po njegovoj majici Selđukija. Po karakteru koji je imala, izučavani predmet, ugled osnivača, dužnosti koje su mogli obavljati njeni svršenici, visina plaće mudernica i drugo, može se zaključiti da je ova medresa u doba Osmanskog carstva bila visoka ili viša obrazovno-odgojna ustanova. 1913. godine došlo je do spajanja Darul Muallimina sa Kuršumlijom medresom, koji je ukinut školske 1919. i 1920. godine.
Odlukom ulema Međlisa i Vakufskom arijskog saborskog odbora od 22. decembra 1921. godine Kuršumlija i Hanikija su ujedinjeni u jednu medresu koja je nazvana Gazi Husrev Begova medresa. Kasnije je 1925. godine Vakufskom arijski sabor na prijedlog ulema Međlisa usvojio i pravilnik Gazi Husrev Begove medrese. Sljedeći datum je april 1939. godine. Naime, Vakufskom arijski sabor je usvojio uredbe o mektebima, nižim okružnim medresama, te i o Gazi Husrev Begovoj medresi. Po toj uredbi medresa je definisana kao potpuna srednja stručna vjerska škola, koja daje opće vjersko obrazovanje u duhu islama i sprema kandidate za džematske imame, vjeroučitelje narodnih, građanskih, nižih stručnih škola, muallime, fatibe, faize i ovim ravna vjerska zvanja za koja se traži potpuna srednjoškolska sprema. A isto tako kandidate za višu islamsku šerijatsku teološku školu u Sarajevu, kao i za islamske teološke fakultete na Stranju. Poslije skraćivanja nastave u školstvu u 1940. i 1941. godini, Gazi Husrev Begova medresa je nastavila sa radom u septembru mjesecu u zgradi Đulahin Dvor, gdje ostaje do 1945. godine, nakon čega je morala iseliti u zgradu u sadašnjoj ulici Hanke i Krešebradović i tu ostati do 1977. godine, kada je u renoviranoj zgradi Đulahin Dvor ponovo počela raditi zajedno sa islamskim teološkim fakultetom. Ja bi danas od 33. godine otvoren je prvi različak na 10. pravače ovih. Ja bi danas od 40. godine nosim naziv Gazi Husrev Begova ženska medresa. Data je sve ukinanja, ja bi danas od 49. godine. Poslije drugog svjetskog rata Gazi Husrev Begova medresa bila jedina marka koja je smjestila u tami tadašnjih prostorima drugih Husreva. U periodu od 1961. i 62. godine medresa imala osmogodišnje škole. Ali reformu u školstvu koje su se tada odigrale svode i na petogodišnju školu. Inicijativa učenika za kvalitativnom izmenom nastavnog plana i programa kulminirala je obustavom nastave 11. januara 1972. godine. Godine 1976. donesen je štatut medrese. Naredne godine, 27. septembra 1974. godine, uveden je novi nastavni plan i program koji je pored standardnih predmeta ušao i nove predmete, što je druge izdanje izvršenih sa medrese otvorilo vrata svih visokoškolskih institucija koje je u doba komunizma bila samo upisan u daleko stvarnosti. Agresija na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine uvjetovala je ranije privođenje kraju školski 1991. i 1992. godine firme, no danas, dakle, više od 4,5 stoljeća, hvala je medresa, razvanih znanja i nauke, bila je nosila slavije velikog vakfa, mladika i ponos muslimana ovim krajima. Na hiljade se mogu brojiti učinu danas pred nama. Nastavljamo tim. La ilaha illallah.
uđe u srca prisutnih, mi vam ga od srca šaljemo. Jedna je mlada duša molila, a danas joj se pridružuje svaka naša duša. Allahu Dželešanu, okreći ti lice svoje, sve prisutnosti, Bože, samo tebi i nikome više. Tako mi tebe. Usmjerena sam, kada to znam, pomoći ćeš me, veličanstveni Bože. Od 1537. godine, brojeći godinu za godinom i septembar za septembrom, došao je i septembar 1998. godine. Tada smo mi, generacija koju vidite pred sobom, zakoračili na vagu plemenitog nam gazetu srebrena. Nismo bili djeca, a niti su nas omladinom mogli zvati. Bila je nedjelja, tako duga je. Rastali smo se sa svojim najmilijim, sa smiješkom iza kojeg se krila tuga i bol. A opet, bilo je i odvažnosti pri pomisli da već postajemo učenici gazi i nemedresi. Majke nisu mogle sakriti suze, pa makar se ne prosule po obrazima, a očevi su odvažno, ali ipak sa strahom nekoliko puta izgovarali istu rečenicu. Uči, sine, bit će teško, ali uči bavi se ovome. Dočekali su nas veliki i nepoznati hodnici. Zbunjeni, gledali smo panoje priješnjih generacija i divili se. Priželjkivali smo dan da i naša slika stoji na tom odvažnom zidu. Dan su prolazili, a mi postajali zeleni, stari, pametni, bolji sa vjerom u Allaha Dželešanu. Postali smo porodica kao svaka druga. Kada je jednom članku bilo teško, tu smo bili da pomognemo, a i pojedinačne radosti zajedno da dijelimo. Ima trenutaka koje ćemo zaboraviti, ili smo ih davno zaboravili, ali u našim sjećanjima i srcima našim ostaće sastanci udruženja, zemzema, izleti, tor, ekskurzije, poezije večeri, brojne tribine, posjete muzejima, pozorišne predstave, a na prvom mjestu ono što smo naučili u ovoj školi i radi čega smo i došli, vjera u jednog i jedinog Allaha Dželešanu i njegovog poslanika. Naučili su nas da volimo i halalimo za ljudske postupke, da pozivamo vjeru u jednog Boga i njegovog poslanika Muhammeda alejhiselam. Ponosni smo što nosimo titulu Muallime i Muallima, što ćemo širiti vjeru pravog puta. Poseban značaj ovoj školskoj godini daje činjenica da ženski dio medrese ispraća 20 generacija maturantica. Upravo ta činjenica govori o kontinuitetu naše škole kroz dugi niz godina i različite vremenske periode u kojima su uslovi za održavanje nastave bili različiti. Najteže je bilo za vrijeme četverogodišnje agresije na našu zemlju, kada nije bilo ni osnovnih uslova za život. Ali, kako saznajemo iz iskustva djevojaka tadašnjih generacija, to ih nije pokolebalo u njihovim nakanama da završe medresu i kako su uslovi bivali teži, tako se kod djevojaka rađala veća želja i upornost, što je svakako u takve prethodne svoje razumljenih skupisira. Svi smo mi isti, ali vašim očima i pogledima drugačiji. Svakome je njegov biser najbliži. Mi smo nizka koja kad se razvije nikada se ne zapati, makoliko mi suprotno željeli. Gledajući do jučer svog babina pomogu, danas mogu vidjeti sebe. Pa zar su već prošli te druge 4 godine? Sinošnja beseda je bila najduža i već nekoliko puta ponovljena beseda. Zašto su sinoć pomno slušali već slušano i pričali već pričano? Pamtit ćemo. Sinošnji san je bio najduži san. Današnji dan je bio najduži dan. Svako ime, riječ, slovo, grad, jelo, papir, boja i olovka podsjećat će nas na medresu, na mladost, na nešto najljepše
ne može vratiti. Smijećemo se svojoj snalažljivosti i nesnalažljivosti, kaznama, uporima, ponositi pohvalama i nagradama, osvojenim mjestima iz matematike, kirajta, pobjedama na kvizovima i nogometnim utakmicama. Ostaće tragovi na klupama koje smo zajedno šarali. 4 godine provedene u ovom gradu, u ovoj školi, nisu bile lahke. Iza toga stajala je potpora vas. Da, vas. Tebe, draga majko, i tebe, moj oče. Hvala vam za svaki moj korak, za vašu strepu i nadanu. Trudili smo se da ispunimo vaša očekivanja Musrbegova, a naravno ovo je za Allahovu pomoć. Hvala i profesorima za razumijevanje i vaspitačima za uloge majki i očeva. Pogledajte nas još jednom. Vidite da je pred nama još jedna generacija svršenika koji odlazeći u svijet nose sa sobom Kur'an i Hadis kao budosmire. Pogledajte nas još jednom, jer kad se niska visera raste, svaki viser se otrotrlja drugim putem tražeći različnu sudbinu. 2003. 2004. 5. 6. i opet redom. Nismo ni prvi, ni posljednji, ali neka ostane zapis naš o nama. Neka ova generacija, ova godina, ovaj grad, ovaj dan i ovo mjesto ostanu zabilježeni posebnom kaligrafijom u našim srcima. Görsem diye.
Pekarić Muhameda i Čerdane Muhamed Gradačac. Odgajatelj Leh Čeba, razni starešina Čekić Jusuf. Maturanti 4. Bera, autokara Metlim Ranama i Vasvije Edir Sarajevo, Aljić Čevada i Merzete Ibrahim Kalesija, Amidžić Huseina i Ajše Amir Buži, Bedaković Besima i Nisvete Amar Tešar, Begović Mehe i Mine Muris Teslić, Čehajić Abdullaha i Zinete Adnan Kakanj, Dedić Hasana i Šefike Seda Zenica, Dupovac Rahmetli Hajudina i Feride Muhammed Sarajevo, Čido Adama i Ešefe Mersad Bareš, Čulan Ešefar i Umije Ibrahim Zenica, Efendić Suvada i Hadžire Alauddin Železno Polje, Fatić Rahmetli Omera i Fatime Avnija Živinice, Galić Rahmetli Ibrahima i Sabire Fahir Zavidović, Grbo Rahmetli Neđada i Šahce Asim Sarajevo, Hadžić Rahmetli Mirsada i Rahmetli Nezire Erna Tešan, Hadžić Rame i Zubrete Erna Železno Polje, Hurić Nezira i Munire Salem Koražde, Kamerić Rahmetli Mehmeda i Rahmetli Hazvete Muammer Kalesija, Latić Sinana i Sabahete Afa, Vlad Crna Gora, Ramović Salama i Džemile Zijad Korakne, Resul Begović, Djeladina i Mirsade Safet Kulcin Crna Gora, Salkić Safeta i Fadile Antija Lukavac, Skoplja Kasima i Sabije Asmir Zemca, Uzunović Ahmeda i Zinete Amel Kakar, Valjevčić Envera i Mine Nija Sarajevo i Zukić Asifa i Nasihe Almedin Holme. Maturantice 20. generacije ženske gazi u Srebrenovoj medresi su Ahmetović, Rahmetli Adema i Behije Aida Sarajevo, Alspahić, Nazifa i Sabahete Elmar, Sarajevo, Aljović, Šefketa i Izete, Suada, Sarajevo, Balta, Mensuda i Ipete, Emsa, Ilijaš, Bureković, Ibrahima i Ševale, Amra, Fojnica, Čaušević, Ahmeda i Hajrije, Jasmina, Brčko, Čovrk, Šahme i Kadire, Aida, Sarajevo, Delić, Vegida i Sajde, Leiva, Gračanica, Džidov, Osmana i Muzafere, Amira, Vareš, Ivović, Šefika i Hajruše, Maida, Priboj, Hajdarević, Omera i Unke, Samra, Sarajevo, Hindija, Nezira i Fatine, Alema, Visoko, Hodo, Mensura i Zumri, Selma, Foča, Hođić, Šabana i Rasme, Rasema, Travnik, Kurić, Rasma i Advije, Emina, Sarajevo, Ivazović, Hantije i Hafe, Azra, Sarajevo,
Jevanković, Enesa i Rubejde, Esma, Rijal. Matić, Rifeta i Meljidžavi, Eklimana, Travnik. Nemišević, Remzije i Zemine, Zemira, Višegrad. Menzin, Sulje i Mujesire, Senada, Kotorvaroš. Mujezin, Asita i Ismete, Amina, Sokolac. Mujić, Rahmetli Muje i Raze, Mevlida, Srebrenica. Mustafić, Rahmetli Huseina i Vide, Dženita, Srebrenica. Pupović, Nusreta i Safije, Emina, Sarajevo. Pušina, Zimnije i Sadete, Delila, Sarajevo. Sinanović, Osmana i Isme, Sedina, Zavidović. Šećerović, Jusufa i Petrije, Jasmina, Sarajevo. Šećerović, Enesa i Azire, Leiva, Iseja. Šljivić, Ramiza i Mirsade, Leiva, Tuzla. Šljivo, Ibrahima i Mejde, Amina, Jajce. Šoljić, Mehmeda i Šarife, Elvedina, Konjic. Tutić, Nakiba i Fatime, Leila, Jajce. Velatić, Muharema i Zehre, Amra, Sarajevo. Allah,
tokom niza manifestacija s nama. Danas, zbog puta, nije s nama. Međutim, roditeljima, djeci i profesorima Gazi Nusra Begove Medese uputio je čestitku uz želju da roditelji paze svoju djecu, da djeca idu pravim putem, a nama da izvodimo još generacije. Zahvaljujemo se Resu Unami na čestitku. Danas među nama je Hadži Hafiz Ismet Efendija Spajić, najbolji znanjeni Resu Unami. Kad bih ja tražio danas čovjeka u našem narodu, koji u sebi ima više sadržaja ovog naroda, ja tog čovjeka ne bih mogao naći. I ja drugo tražim priliku da vam kažem ono što osjećam, a želio sam to više puta reći i nisam imao priliku do sada. Ismet Efendija Spahić je sin onih naših ljudi iz onih naših mjesta koja čuvaju islam. Skoro čitav život je proveo kao imam. Upućivao narod islam i objašnjavao narod islam i učio narod. Učio narod islam. Danas je imam Begove džamije i profesor Gazi Nusra Begove Medrese i djecu uči Kur'an. Izabran je za zamjenika Resu Unami. A ono što ja doživljavam kod njega i ono što ja doživljavam kad gledam tog čovjeka kao da čini mi se da gledam u nestvarnu osobu, to je ono što je Allah Dželešanuhu odredio da Ismet Efendija Spahić bude i primjer čovjeka muslimana koji je doživio sve teškoće i tragike onoga što nam se dogodilo prije 10 godina, prije 7 godina. Što Ismet Efendija doživio bol i patnju, gubitka svojih najmilijih i ostao postojan i ustrajan. I tako se praktično i tako se životno poistovjetio sa patnjama Srebrenice i oni ljudi koji su izgubili svoje najmilije, sa patnjama ljudi Prijedora, sa patnjama Višegrada i sa patnjama našeg naroda. To je čovjek koji nosi živu patnju u sebi i to je čovjek koji nosi Božju borbu u sebi. Ja to osjećam i to sam jednog dana morao reći. I to je ono zbog čega ja osjećam da je to čovjek uzor. I njegov uzor to riječ vrijedi slušati ja ga zbog toga molim da nam se obratim. Generacija i ova vlast, jer mu ne daju njegov
koji je on ostavio da podrese ove medrese, imaju se, tako reći, sjetlično plantu za to. Ili tako u kojoj nema nikom. A evo, uvrljivi i to da mu pojedinci koji su dobirali i ušli u njegov dućan prijeti da će spaliti te dućane ako njima država ne da. Kaka je ova država da će jer ona nema osjećaja za haram, a onaj ko nema osjećaja za haram, ona propasti zapamtenja. Žao mi je što je to moja i tvoja država, a ko nastavi živjeti na haramu, da će propast, pa neće biti ni tebe, ni mene. No Gazi je ipak sretan kraljem, doživio je duboku starost. Jer je još živio, živio nego svi mi muslimani koji su u ovoj lijepoj potjeci. Zato molim Allah da mu da dženecke privoje, a vama da budete u društvu Gazije. Posebno su čestitke ovim našim učenicima. I sad slušam prozivku i prije 20 godina prozivam je jedan motorant. Delić Bekir, ja mu bi je razati, a evo mu prijetno taj motorak. Vidimo se mladan. Kad dugo pamtim kad mladan. I ja bi volio da, dragi učenci učenice, budite pravi gazena. Zapamtite, kod god se kreta, ne možete pobjeći iz te kože koja se zove učenik. I što god budete uradili, zapamtite više niste vi Omer, ni Fatima, ni Zehra, ni Mustafa. Nego će biti vidi ono gađeno za šta radi. I nosite na sebi teret ili omču sviju na razinovaca, a pokora se tu generaciju. A, i svi mi imamo haka u vašem ponašanju. Pa se dobro, svi mi imamo haka, kao što i oni imaju haka, što kažem i sebe. A rekao bi vam samo jednu mudru koju je rekao jedan veliki, mislim da je Aleksandar Makedonski, da ove vaše profesore i prijatelje, kad su ga pitali zašto sam više zahvala mom učitelju nego roditelju. Pa, učitelju nego roditelju. Pa kaže, roditelj je uzrok mog prolaznog života, tijela, a učitelj onoga što ostaje traje. Nemojte zaboraviti ove ovamo, ovo krilo, od vas je lijevo krilo, ja. Duboko vjerujem da se ima na svijetu najbolju namjeru da vi budete najbolji na svijetu. I ponosno će biti, ma kakav uspjeh vi doživjeli, to će biti njihov uspjeh. Sjećajte se i njih. Mi smo već pomalo što kažu i u mene u godinama kad Azrael lista naš dnevnik, vi ste baš razumni, a naš Azraela ga Hrista. Ako čujete nekog vrna da smo otišli u bolji svijet, to je zaista bolji svijet, nemojte nikad zaboraviti vela da vede u hajru nekim na lula, kaže Allah vama je preći, a vi ide do dobroga. Onda poučite jednu potjevu i predajte rahat i kažete Bože, smiluj se onom mom profesoru ili učitelju ili kako hoće da gajete. Ja vam zaista posebno čestitam i molim Allah da vas vam svoju milost čuva. Dosta ste imali čuvare, pomalo roditelje, djedove medrese, profesore i odgajitelje, pa ste dobro. Sad izradite na vjetrometinu, sa sviju strana pušu vjetrovi. Nigde zida medrese, ni profesora, ni vaspitana, pa hoćete ni roditelje, dobro pazite, obraza je najmanje na jevrijsko bitve, ali on je svjetinja. Ja sam 83. godine rekao mojim učenicima kad su onda
A evo se vratiše te godine Duška zmanjenina i proganjanja, ponovo i zatvaranja, vratit će se, vidi se, vratiti, vratila se. A rekao sam učenicima javno radno, jer su i godine istraživanje, boli čovjek, djeca moja, obrata mala, čuvajte ga, da izvidite vi, Ivan Ramija i vaš obrat, na sartice, dosta nek lupaju po njoj, ali ne dajte obraz, čuvajte obrat, čuva vam dao. Jer s time se vraćate sa vašim obrazom Allaha. A tijelo utek i mravi navale, jel, i crvi. To će mi zahvali neće Allah valama, ali kad je čist obraz, onda je sigurna pobjeda pred Allaha. Posebno čestitke ponovo učim profesorima. Ima ponekad prigovora. A sjećam se jedine grote u gradu kad se ošli u prvi put da upali jedne grupa u Lebe, ove naše grupe. Pa su naišli na nekakav spomenik učitelja. Oni su zaista željeli sve najbolje da vam pomogu. Koliko su uspjeli. Zato Kur'an i kaže, odnosno hadis, neće Allah nagradivati po količini djela, nego po nijetu. A duboko vjerujem da je nijet ovih ljudi najpoželjeniji. I neki ili Allah nagradi, neki da snage da ustroji da nam još koju generaciju odvoje. I ne bojte se, ja sam jučer završio sad jedno predavanje i istaknu sa jednom anegdotom. Moram je reći jer Bošnjak ima samo strah od Allaha. Nema njavu koga se muslima vjerni koji će koje boje osim Allaha. To je ljudi obično Allaha koje. A koji ima palo su ruci koje može mu uzeti da su njega njegov vlast odpadu u glavu da tada. Ne vidite, nemojte se plašiti za to, a posebno za Islam. Jer vi ste učili da Allah objavio Kur'an da ga čuva. A jedan hođa, mi je limanju, ova moja generacija ga pamte, bio je sejan, raj, vodu, u njavu uvazio, Hafiz Mušić, pa nje učan. Odrastao je u Medini. Slabo je znao bosanski, jer je kao djete tamo rođen i odrastao. Imao je jako mnogo poštapalica, pa je svaka druga riječ bila efendom. Efendom je dovolio da bi se sjetio ove riječi koja će mu doći. I sjećam ga se u Zagrebu, u Kostar, 62. godine, mi je kakvi studenti bili na džumi i on je došao da drži hutbu. Moram vam to reći, ja to četiri puta kažem, prenesite na mlađe generacije. Kad je suza meni Fatija, vi znate ko je ovaj. I evo nam kaže, po toga je Remezbi kaže kad uči Fatihu prvo poslaniku, pa onda Fatih drugu, pa treću je babi, mami i onda dedi, dedi od sela. A vidite, Fatih je bio odmah iza poslanika, jer on je, kaže, klanio je Islama. Po tom velikom čovjeku mi bili počašćeni Islama. A možda bi bilo bilo prvo se sunjamo se nije, čekajte, kog je dobro, da je dobro. I kaže da su onda sve arapske halije pokušali da budu vjerovkaviti do sveta vojska vojta i dima vojska. Svi su htjeli da budu u svih dobri, taj dobri vojska. I sjećam se da je bio jedan zajed, kada je zajed poračio, kada je došao iz Mekije u Medinu, ukopan, ozjedinan na Carigradu. Da li ga nađete njegovu službu tamo ležiti. E taj je veliki vojskovođa Fatih, veliki. Nakon osvajanja, oslobađanja Carigrada 10 godina je dotiklo i Bosnu oslobodi. I ovdje više Sarajeva kada je utavorio se s vojskom na jednom brdu, ali joj nije dao volju, nego je samo rekao, tam se odvaraj. Nemoj to skidati rad kompromu, sve čekajte.
jedan dan, po drugi, po treći, tek nakon tri dana kaže pokret. Kaže da ga paše, nisu nikad pitali zašto to radi. Pa nikad ga nisu, a tada ga je prvi pašo pitao, pašao. Pa mi tri dana ovdje u pjesmi u Boravi smo, ali nismo rekao da se rasvorimo, pa da ko Turci sjedemo, a nego sa opremom. Šta se radio? I kaže on, ko da sad gleda na naše Habe za gušća, kako je Fandom. Ja Fandom klanio sa Fandom tri dana, Fandom istiharu, da li je Fandom i tek, ja Fandom pa sad teče istihari, treće noći. Stajam poslanike, pita ga, Bože i Miljeniće, će ostati s vama ovaj tamo bosanski vrtina. Rekao mi je Babiš, kraj, da li to ime nosi, to brdo ime rade, Babi, ne bojte da nas onda pomogne, da dušali budu u nogama, da mi budemo malo pametniji i jedan drugo bliži prave. Amen. Amen. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbana